Počinju vesti na programu radio televizije Stara Pazova. Samo jedan gutljaj vode u kafiću bio je dovoljan da staropazovčaninu Vinku Vručiniću sprži jezik, jednjak i glasne žice. Tečnost koja se nalazila u flaši vode koja je ovom automehaničaru poslužena u Inđiji bilo je sredstvo za mašinsko pranje posuđa koje razdara ljudsko tkivo. Nakon što su nesrećnom čoveku pružili prvu pomoć lekari doma zdravlja u Inđiji, odmah su ga prebacili na toksikologiju na VMA. Kako saznajemo, pacijent je u stabilnom stanju i juče popodne otpušten kući sa propisanom terapijom. Policija je utvrdila da se u flaši koja ima ambalažu gazirane vode nalazila tečnost za mašinsko pranje posuđa. Pretpostavka je da je neko od osoblja presuo tečnost iz velike kante u flašu i stavio u frižider. Prilikom posluživanja konobar je najverovatnije nehotice uzeo baš tu flašu koja je bila ohlađena i poslužio goste. O slučaju obavešteno osnovno javno tužilaštvo u Staroj Pazovi koje je naložilo da se uzmu izjave od oštećenih i zaposlenih u inđijskom kafiću. Užas koji je pretrpeo pomenuti staropazovčani uzrmao je javnost u Srbiji. Ministarstvo unutrašnjih poslova Republike Srbije odmah po saznanju da je nestao novinar Stefan Cvetković uključilo je više različitih organizacionih jedinica u potragu i pretragu šireg terena gdje je pronađeno vozilo koje je on koristio. U Belu crkvu iz Beograda upućeno više desetina pripadnika žandarmerije, zatim ronioci zbog pretrage jezera i kanala Dunav-Tisa-Dunav, kao i pripadnici kriminalističke policije. Podsećamo, policijskoj stanici Bela crkva noćas je prijavljeno da se u Beogradskoj ulici u Beloj crkvi nalazi parkirano putničko vozilo marke Polo, na kome su otvorena vozačeva vrata i upaljena svetla. Policijski službenici su odmah izašli na lice mesta, nakon čega je utvrđeno da je reč o vozilu koji koristi novinar Stefan Cvetković, a koje je vlasništvo njegovog oca. Ovom događaju odmah je obavešteno nadležno tužilaštvo, a policija je raspisala potragu za Stefanom Cvetkovićem. Premijerka Srbije Ana Brnabić, ministar zdravlja Zlatibor Lončar i vršilac dužnosti direktora Kliničkog centra Srbije Mili Kašanin danas otvorili najsavremeniju biohemijsku laboratoriju u Srbiji vrednosti 1,5 miliona evra, koja je donacija američke kompanije Abbott. Brnabić je zahvalila američkom ambasadoru Kylu Scottu na posredovanju u ovoj donaciji, jer se time Srbija svrstala među 5 država u svetu koje imaju ovu vrstu dijagnostičke laboratorije. Vlada Srbije ulaže u zdravstvo, a reforma tog sektora je jedna od najtežih i najzahtevnijih, ocenila je Brnabić i napomenula da se čini sve da lekari i medicinsko osoblje ostanu u Srbiji. U opštini Stara Pazova ove godine biće ugrađen značajan broj polupodzemnih kontejnera koji će sprečiti rasipanje smeća i širenje neprijatnih mirisa. U odnosu na klasične polupodzemni kontejneri onemogućavaju eventualne požare u kontejneru, nema neprijatnog mirisa, a otporni su na atmosferske vode. Istog razloga ove godine biće nabavljen i ugrađen 51 polupodzemni kontejner, a pored toga blizu 3 miliona dinara staropazovačko javno komunalno preduzeće Čistoće izdvojilo i za kupovinu dizalice za pražnjenje ovih kontejnera. U staropazovačkoj opštini trenutno ima 26 polupodzemnih kontejnera koji su postavljeni u Staroj i Novoj Pazovi kao i naselju Banovci Dunav, dok će se novi postepeno ugrađivati tokom leta. Crveni krst Stara Pazova dodelom priznanja za višestruke davaoce krvi, njih ukupno 132, obeležilo je Svjetski dan dobrovoljnih davalaca krvi koji ove godine nosi slogan "Budi tu za druge, dajte krv, podarite život". Tema ovogodišnje kampanje je dobrovoljno davanje krvi kao akcija solidarnosti. Ističu se glavne ljudske vrednosti kao što su altruizam, poštovanje, empatija i ljubaznost, dok je osnova dobrovoljno davanje krvi. U Rusiji je danas počelo 21. svjetsko prvenstvo u fudbalu na kome se među 32 učesnika nalazi i Srbija, koja drugi put nastupa pod tim imenom na najvećem fudbalskom takmičenju. Reprezentacija Srbije igraće u grupi E protiv selekcije Kostarike, Švajcarske i Brazila, a prvi meč igraće u nedjelju od 14 časova u Samari protiv Kostarike. Ovogodišnji mundijal igraće se u 11 gradova i trajeće do 15. jula kada je za 17 časova zakazano finale u Moskvi. Titulu brani Nemačka, a svi ljubitelji fudbala u Staroj Pazovi imaju priliku da prate utakmice sa videobima koje postavljaju na trgu doktora Zorana Đinđića. Košarkaški savez Srbije i cela nacija ponosni su što srpski basketaši treći put u nizu su postali šampioni sveta, izjavio je prvi čovjek saveza Predrag Danilović. Danilović je čestitao basketašima koji su igrali u sastavu Dušan Domović Bulut, Dejan Majstorović, Marko Savić i Stefan Stojačić na velikom uspehu na turniru na Filipinima. Najkorisniji igrač turnira Dušan Domović Bulut istakao je učinak Novajlije u sastavu Stefana Stojačića. Neizbežno pitanje za Dejana Majstorovića bilo je da opiše pobednički koš u polufinalu protiv Poljske.
Pomislio sam samo pomozi Bože. Imao sam mnogo sreće, a i verovao sam. Rekao sam Bulutu da ću da rešim, naveo je on. Čak 4 puta na 5 turnira su srpski basketaši bili zlatni na svetskom prvenstvu, pa će titulu braniti i naredne godine u Amsterdamu. Kiša, pljuskovi sa grmljavinom i mogućom pojavom vremenskih nepogoda nas očekuje sutra i narednih dana. Sutra još svežije vreme, jutarnja 18, maksimalna dnevna 21 stepen. Pratili ste vesti na programu Radio Televizije Stara Pazova. Hvala vam na pažnji.